Visoke temperature mogu da dovedu do određenih zdravstvenih tegoba, zato je neophodno da se na vreme prepozna o čemu je reč i kako se adekvatno tretiraju. Mnogi ljudi ne znaju razliku između sunčanice i toplotnog udara, a ona svakako postoji. Upravo na ovo pitanje odgovara dr. Marko Nikolić, specijalista opšte medicine. Sunčanica je dosta blaže stanje u odnosu na toplotni udar. Kad pričamo konkretno šta je to, to je zapravo uticaj visoke temperature, gde pod uticajem visoke temperature dolazi do nekih promjena u organizmu u smislu velike dehidratacije, odnosno gubitka tečnosti, dolazi do takozvanog elektrolitnog disbalansa, odnosno poremeće u nivou različitih elektrolita i dešava se to da dolazi do remećenja termoregulacije, odnosno regulacije telesne temperature. Kod sunčanice je to dosta blaže izraženo, javljaju se simptomi koji nisu toliko drastični, ima tu naravno i glavobolje, desi se i mučnina, povraćanje, bol u mišićima, pospanost i povišena telesna temperatura koja uglavnom nije iznad nekih 39 stepeni Celzijusovih. Sa druge strane, prilikom toplotnog udara temperatura uglavnom ide preko 40 stepeni, a dešava se da pacijent doživi delirium, da upadne u komu, a moguće je i smrtni ishod, što sve zavisi od stanja organizma. Najugroženija su deca i stariji. Ovo zahteva bolničko praćenje, u smislu sve se svodi na brzo hlađenje organizma i nadoknadu upravo te pomenute tečnosti i elektrolita, ali opet mora u bolničkim uslovima, jer kažem, nekada je to pacijent upadne u komu, ima mnogo ozbiljniju tu simptomatologiju i mora da bude praćen od strane lekara specijalista u bolničkim uslovima, nekada se prati i taj takozvani centralni venski pritisak, ali se terapija svodi na isto. Pacijent miruje, velika nadoknada tečnosti, nadoknada elektrolita, odnosno soli, pacijent se hladi i u principu uglavnom to prođe kako valja, ali kažem, ako to traje jako dugo i organizam bude jako iscrpljen, može da se završi smrtnim ishodom. Najbolji način da se izbegne sunčanica ili toplotni udar veoma je jednostavan. Ne izlagati se previše suncu, glavu zaštititi svetlim šeširom i piti puno tečnosti.